Evo, zahvaljujem ministru Jean-Yvesu Ladrianu koji je prihvatio poziv i odvojio vrijeme kako bi sa mnom obišao područje Petrinje, Banovinu, koja je pogođena razornim potresom i da ne ostane zapravo ovdje samo na hrvatskim ministrima, da bi Banovina, Hrvatska imala osjećaj da nismo sami. Ovaj čin solidarnosti i naših prijatelja, ministara u Europskoj uniji, država članica kojima smo mi isto kao dio obitelji, zahvaljujem upravo na ovoj potpori, financijskoj potpori, materijalnoj potpori, ali prije svega ovoj psihološkoj potpori izrazom solidarnosti. Nous avions prévu avec Gordon depuis déjà un certain temps mon déplacement en Croatie parce que nous avons entre la France et la Croatie une relation très très forte, historique, significative, basée sur un plan d'action que nous partageons. Gordon i ja smo već pred puno vremena predvidjeli da ja posjetim Hrvatsku, zato što Francuska i Hrvatska imaju povijesni, snažni, značajan odnos i akcijski plan na temelju kojeg mi surađujemo. Mais il était inimaginable que nous tenions cette réunion de travail en ce moment sans que je me rende ici à Petrinje. I bilo je nezamislivo da se nađemo na sastanku bez da ja posjetim Petrinju. Je viens ici pour marquer la solidarité de la France à l'égard du peuple croate, mais surtout de la population de Petrinja. Ja dolazim iskazati solidarnost Francuske sa Hrvatskom, sa Republikom Hrvatskom, ali prije svega sa stanovništvom u Petrinji i regiji. Ali grad je također pretrpio velika oštećenja u Domovinskom ratu. Da budete jedno da za vrijeme Miloševićevog režima i velikosrpske agresije. 35.000 stambenih objekata je oštećeno. 35.000. Dakle, direktno je 116.000 stanovnika zahvaćeno ovim potresom. 35.000 habitations ont été endommagées dans le séisme, donc à peu près 116.000 familles ou habitants ont été touchés par les effondrements. Bilo je ovdje puno sreće, dakle ukupno je 7 osoba stradalo, 5 osoba na području grada Gline, dakle to je grad 25 km od ovdje. Da. Očekivali smo vas ovdje, jer se ovdje u višestoljetnom parku kojeg su Francuzi radili, tu se dali veliki doprinos početkom 19. stoljeća, tako da u tom dijelu Napoleonova vojska je ostala ovdje i kulturni i politički trag, napravili se kazalište, da. Pa čak se razvijali obrtništvo i tu je ostala neka jedna priča dobra oko jedne zadužnice i nečega. Jedna prekrasna priča, pokušajte to objasniti.